Program za decu i porodicu Snažni od početka kreiran je sa ciljem da doprinese razvijanje posticajnog i bezbednog porodičnog okruženja za malu decu i siromašnih romskih porodica koje žive u nehigijenskim uslovima. Tako je u okviru projekta održano 56 edukativnih radionica za majke i decu i to u 4 romska naselja – Licika, Palilule, Bresnica i Korman. Ono što je takođe veoma značajno za ovaj projekat jeste da je na nivou grada oformljen jedan lokalni tim za podršku porodicama koji je sastavljen od veoma značajnih i relevantnih institucija na nivou grada kao što su Centar za socijalni rad, školska uprava, predškolska uprava, dom zdravlja i mnoge druge institucije koje mogu da podršku daju romskim porodicama, naročito onim siromašnim porodicama koje žive u nehigijenskim naseljima. Na konferenciji su predstavljena iskustva u primjeni programa i otvorena značajna pitanja o tome kako obrazovni, zdravstveni i sistem socijalne zaštite u saradnji sa udruženjima mogu doprineti unapređenju uslova u kojima odrastaju deca iz siromašnih porodica. Lokalna samouprava jako puno ulaže i podržava različite projektne aktivnosti. Kao primjer mogu da navedem da svake godine preko Romskog kulturnog i obrazovnog centra Roma Nipen lokalna samouprava podstiče polazak dece u prvi razred sa nekih 150 do 170 hiljada dinara. Svake godine se za 100 najsiromašnijih porodica za romsku decu izdvajaju financijska sredstva za polazak u prvi razred. Ono što danas želimo takođe, o čemu želimo da razgovaramo, jeste kako da unapredimo položaj Roma i kako da decu od njihovog najranijeg uzrasta usmeravamo na pravi način, kako da edukujemo njihove roditelje koliko je obrazovanje bitno u njihovom životu, ali također i da postaknemo lokalnu zajednicu da i oni budu svesni koliki je značaj da ova deca krenu u školu. Obrazovanje za rani razvoj je program podrške deci iz marginalizovanih grupa starosti do 5,5 godina. Program obuhvata rad sa majkama i decom u cilju bolje pripreme dece za uključivanje u obrazovni sistem. Ovaj nacionalni projekat se realizuje u Subotici, Beogradu, Kragujevcu i Nišu, a podržan je od strane Fondacije za otvoreno društvo i Romskog edukativnog centra.